Poštovani gledatelji i gledateljice, evo nas natrag, kao što sam rekla, sa novom temom, a tema je Volonterski centar Istre, odnosno ne točno samo to, nego ćemo pričati o samom volontiranju i o projektu Hrvatska volontira, ali više o tome reći će nam moje gošće. To su stručna suradnica na projektima Volonterskog centra Istre Tihana Fontana. Dobro večer, dobrodošla. Dobro večer, hvala na pozivu. Te Katarina Mikulić, projektna voditeljica i predsjednica udruge Zoom, volonterka u klubu mladih volontera, jel' tako? Dobro večer. Dobro večer, dobrodošli po prvi put, evo. Hvala. Da razbijemo led odmah, eto. Kada pričamo o samom projektu Hrvatska volontira, velik projekt u kojem ćemo se dotaknuti večeras, ali možda da nekako krenemo s vama, da vas upoznamo, da nam se predstavite vi i vaš rad, odnosno Volonterski centar Istre i udruga Zoom, i da saznamo kako su one zapravo povezane. Pa evo, Volonterski centar Istra je nevladina neprofitna udruga koja djeluje od 2012. godine sa sjedištem u Puli. Dakle, iduće godine slavimo veliki 10. rođendan. Trenutno brojimo 11 članova, od čega su 10 fizičke osobe, odnosno članice, ženske su za sad samo. I jedna pravna osoba, ta pravna osoba je zapravo udruga Zoom i Katarina kao predstavnica udruge. I recimo evo godišnje koordiniramo rad vlastitih volontera, neki broj oko 40 se uglavnom kreće, i nekih recimo evo za prošlu godinu je bilo 700 volonterskih sati, konkretno za našu udrugu. Ali općenito, znači, nekako cilj naše udruge je promovirati značaj volonterstva, vrijednosti volonterstva, spajati potencijalne volontere s organizatorima, jačati zapravo kulturu volonterstva, jačati kapacitete civilnog društva, zagovarati aktivizam, odnosno aktivno sudjelovanje u zajednici. Nekako s tim u vezi zapravo i provodimo aktivnosti koje su uglavnom smjerene na informiranje građana, i to nekako uglavnom nekako ciljena skupina su nam u zadnje vrijeme sve više mladi, znači dobna skupina od 15 do 30. Osim dakle nekih tako informativnih za građane, provodimo edukacije za organizatore volontiranja, konkretnije za koordinatore, odnosno koordinatorice volontera i volonterki. Isto tako vodimo online bazu u kojoj se mogu prijaviti volonteri, potencijalni zapravo, i organizacije, i tamo organizacije otvaraju zapravo volonterska mjesta, pa to je na neki način namo nazvat tržnica volonterstva, neka burza volonterstva, dakle to je za područje Istarske županije. Na toj bazi trenutno brojimo negdje oko 150 organizacija koje su prijavljene i oko, odnosno preko 200 volontera i volonterki, koji redovito primaju mail informacije o otvorenim volonterskim mjestima na našem području. Osim toga, provodimo i neke male volonterske akcije u zajednici, znači neke intervencije, manje istraživanja, razno razne projekte, u zadnje vrijeme sve više okrenuti prema školama i prema odgoju za volontiranje. I ne znam da li sam šta zaboravila, dakle jedna od aktivnosti nam je i Klub mladih volontera, koji je zapravo nastao kao dio projekta, kao projektna aktivnost projekta Volontiranje snaga mladih, koje od 2017. je sufinancirano od strane grada Pule. I taj projekt zapravo vodimo u partnerstvu sa udrugom Zoom, tako da je Klub mladih volontera, dakle evo 4 godine. Da, ne, više. 2017. Da, 4 godine. Matematika provodimo. Da. Dobro, spalo je. da, od proljeća 2017. Evo, provodimo Klub mladih volontera. Tako da nam je jedna od aktivnosti i eto, koordiniranje tog kluba i provođenje razno raznih i radionica sa mladima u klubu. Trenutno broji oko 20 članova. Mm-hmm. Wow. Mm-hmm. Po ovoj minutici uvoda zaista će zvučati kao da ste jako, jako, ne kao, nego jeste, jako, jako aktivni, i to na različitim sferama i područjima. I upravo ovoga što ste večeras ispomenuli, sada dotaknut ćemo se zapravo šta je to volontiranje, na koje načine se možemo priključiti, ali evo da i predstavimo možda udrugu Zoom. Pa evo, da, kako sad nadmašiti Tihanu. Vrlo lako. Samo ne da curi ste od nas za početak. Da, evo, točno. Dakle, udruga Zoom je, evo, sada već 20 godina djeluje na području grada Pule i Istarske županije, ali dosta djelujemo i nacionalno i međunarodno. Udruga je za mlade. Mi provodimo projekte za mlade i s mladima, s nekim ciljem njihovog osnaživanja, njihovih kompetencija za nekakvi osobni, ali i profesionalni razvoj. Imamo 3 programa. Jedan je Infocentar za mlade. Tu je nekako naglasak na informiranje i savjetovanje mladih
svim nekim bitnim temama koje se tiču mlade osobe, od zapošljavanja, od nekakvih radionica provodimo za njihovo jačanje ovih nekih važnih kompetencija za razvoj, za tipa ne znam, nekakvih socijalnih vještina i tako dalje. Onda imamo jedan program Perpetuum mobile, tu je više naglasak na informiranje mladih o mobilnosti, o programima mobilnosti kao što je Erasmus Plus, Europske snage solidarnosti. Također imamo akreditirani smo, odnosno imamo oznaku kvalitete koja omogućava mladim ljudima da da mogu volontirati međunarodno ili da u biti mi primamo isto tako volontere iz Europe da mogu tipa ne znam od kratkoročnog volontiranja mjesec, tri mjeseca do čak dugoročnog volontiranja na godinu dana i tako da mi uključujemo većinom ono svake godine do dva volontera. Sad je bila pandemija pa je malo ono to sve stalo, ali nekako namjeravamo sljedeće godine krenuti dalje s time. Te imamo taj treći program, aktivizam u zajednici. Tu nekako pokušavamo mlade više uključiti u to baš volontiranje, aktivnu participaciju u zajednici. Dosta smo uključeni u poticanje mladih u donošenje odluka da se uključuju više u politike za mlade i nekako ono naglašavamo važnost uključivanja i donošenja odluka da stvarno mogu se uključiti i da se njihov glas stvarno i čuje. Također bili smo i sudjelovali u kreiranju zadnjeg lokalnog programa za mlade, te evo čak ćemo sljedeće godine se ponovno uključiti. Mi ćemo isto biti vjerojatno partner s gradom Pulom i vjerojatno volonterski centar Istra. Govorim puno vjerojatno, ali vjerojatno će tako biti. Jer dosta grad Pula prepoznaje ono važnost tih udruga koje se bave s mladima i nekako onda zajedničkim snagama da kreiramo taj lokalni program. I također evo da zajedno sa volonterskim centrom Istra provodimo taj klub mladih volontera. Tu čak i ja ono potječem, kao krenula sam kao volonterka i onda sam evo došla na svoju poziciju i tako dalje. Ali dosta. Zapravo ne čudi ova suradnja kada vidimo koliko poveznica je da. Tu i koliko su mladi zapravo naglasak oba dva nekako udruge i centra. Kada pričamo o mladima, ok, do 30 godina, međutim, kako se sve mogu, pretpostavljam da nas gledaju i slušaju stari, pa možda i njih potaknemo na neko volontiranje, kako se sve možemo uključiti općenito na volontiranje, na koji sve način? Evo sad sam prvi put čula i za tu bazu volontiranja. Koliko ljudi to znaju, koliko se često uključuju u volontiranje? Znam da vani u nekim razvijenim državama jako to nekako ulazi u sve spektre za upise na fakultete recimo i slično. Kod nas to još nije toliko baš, čini mi se, uvaženo. Ili? Pa da, vani nekako se više naglašava važnost, odnosno činjenica da je naše kao građana, naše pravo i odgovornost da sudjelujemo u zajednici, da doprinosimo razvoju zajednice, ali istovremeno i osobnom razvoju. A to upravo možemo kroz volontiranje. Dakle, volontiranje je jedan od načina izražavanja i sudjelovanja i političko, ono nekonvencionalno zapravo političko sudjelovanje je volontiranje, kao što je na primjer i sudjelovanje u prosvjedima, peticijama i drugi neki oblici aktivizma. Mi zapravo se izražavamo svoje vrijednosti, svoje viđanje, svoje svjetonazore kroz volontiranje. I ono što je zapravo ljepota volontiranja je to da možemo volontirati u apsolutno bilo kojem području, važno da je neprofitno. Dakle, da li je to rad s mladima, sa nekim socijalno ugroženim skupinama, da li je to rad u medijima, kulturi, sportu, ekologiji, ne znam sad da li sam sve navela. Znači, stvarno područje koje god nas zanima u životu ili da imamo neke vještine ili da ih želimo razviti, možemo se u to priključiti. Dakle, ono što je na čemu mi radimo, zapravo zbog čega i pišemo sve projekte, je upravo promocija volonterstva. E sad, koliko ljudi znaju, recimo evo za ovu bazu konkretno, ne znam. Mi pokušavamo stvarno što više i u medijima istupati i na društvenim mrežama. Dakle, evo od kad je i pandemija, nekako sve više jačamo te online istupe, naravno na društvenim mrežama, dakle i Instagram i Facebook, pa čak i TikTok se bio u jednom trenutku otvorio prošle godine. Tako da stvarno pokušavamo se zapravo promovirati što više. Zbog toga i provodimo dakle i projekte i po školama, zapravo nekako to nam je, nekako smo najviše usmjereni zapravo upravo da radimo sa mladima u sustavu obrazovanja,
zato što to je negdje gdje su oni uglavnom obavezno, iako srednja škola još nije obavezno, ali evo imamo neki projekt koji je predan, za koji čekamo rezultate, koji je u partnerstvu i sa osnovnim školama. Tako da pokušavamo zapravo od malih nogu poticati na takozvani odgoj za volontiranje, dakle da se djeca upoznaju s vrijednostima volonterstva, s nekim aktivnostima u školi, obiteljsko volontiranje, čisto da se upoznaju dakle i sa civilnim društvom i sa nekim, na neki način i kroz neke humanitarne aktivnosti da zapravo spoznaju koja je vrijednost volonterstva. Kada pričamo o volontiranju, sad smo spomenuli sve segmente, znači to na neki način znači da svatko može doprinijeti pomoć. Možemo li onda reći tko sve može postati volonter ili što čini volontera dobrim? Pa, evo da, nedavno, odnosno 15.7. je zapravo su donesene i izmjene i dopune Zakona o volonterstvu. A po Zakonu o volonterstvu zapravo volonter je svako ko volontira. Vrlo logično. A to znači da bilo koja osoba koja uloži svoj trud, vještine, vrijeme, znanje, dobrovoljno i bez potraživanja neke financijske ili imovinske koristi u organizaciju koja je registrirana i neprofitna, je zapravo volonter. Ono što je također u zadnje vrijeme često se o tome i priča je i recimo inkluzivno volontiranje, gdje se osobe koje su uglavnom korisnici volonterskih usluga, kao što su na primjer osobe sa nekim teškoćama, dakle s invaliditetom, starije osobe, djeca, neke žrtve nasilja i slično. Zapravo, znači, inkluzivno volontiranje je poticanje da te osobe koje su inače korisnici postanu volonteri. Wow. Tako da recimo evo, jedan naš projekt koji trenutno provodimo, Lokalni volonterski centar Istra, jedna od aktivnosti nam je koja nam predstoji u narednom razdoblju da organiziramo volontersku akciju sa djecom i mladima iz Doma za odgoj Pula i iz Dječjeg doma Ruže Petrović i sa korisnicima prihvatilišta za beskućnike. Tako da recimo to je jedan primjer inkluzivne volonterske akcije gdje osobe koje inače primaju pomoć zapravo su one koje pomoć daju. I tu je onaj neki efekt koristan sam za zajednicu, važan sam, razvijam tako svoje vještine i viđan sam i neko cijeni moj trud. Tako da evo, volontira stvarno može svako. Osim inkluzivnog, u zadnje vrijeme se potencira i volontiranje zaposlenika, tako da nam se sve više javljaju i profitne organizacije, odnosno tvrtke, koje žele na neki način u sklopu team buildinga ili ne samo tako, poticati, motivirati svoje zaposlenike da volontiraju u neprofitnom sektoru. Tako da evo stvarno, na pitanje ko može volontirati može svako ko ima mrvicu ili koji si presloži svoje slobodno vrijeme, napravi prioritete i ko ima malo dobre volje. Vjerujem da svako ko je probao na bilo koji način volontirati u bilo kojem trenutku života, da će shvatiti koliko to zapravo ispunjava i koliko na kraju osoba dobije tim, vjerujem da ćete se složiti, a ne samo daje. Kakve su reakcije ljudi koji volontiraju? Recimo, zanimljivo je posebno Klub mladih volontera. Kako je on organiziran? Što je to zapravo Klub mladih volontera? Pa evo, klub je nastao kao jedna inicijativa, ja mislim, ja bih rekla, ili suradnja isto udruge Zoom i Volonterskog centra Istra, s ciljem da kreira nekakav prostor i za mlade gdje se mogu okupljati i onda u biti oni kreirati aktivnosti za druge mlade i za građane. Tako da je on nastao je taj Klub mladih volontera još davni, ja bih rekla već jer dosta dugo prošlo, 2017. sa par cura koji su imali tu neku ideju da rade aktivnosti za druge mlade, odnosno to je taj neki naš doprinos zajednici, ali više s naglaskom ka mladima. I evo, do sad smo stvarno mnogo aktivnosti stvarno kreirali, napravili i nekako od 2017. klub je samo počeo se više i više rasti. Ono, možda na početku nas je bilo 5 mladih cura, došlo je do... Od kojih su dvije bile, Katarina i ja. Da, i tu smo mi zapravo, tu sam ja recimo i krenula volontirati. Meni je isto bio više taj cilj doprinijeti svoje slobno vrijeme zajednici i drugim mladim osobama, ali nekako pronaći i sebe u svemu tome i razviti sebe i nekako svoje najviše. Meni je bio naglasak na moje možda profesionalne kompetencije, ali tu sam se onda i ja kao osoba razvila. Uglavnom, klub je baš počeo rasti onda kroz par godina, da evo sad smo već na 20 članova. I mislim da to još i dalje raste. Nekako čak u pandemiji se vidjelo da mladi su nekako otkrili, ja bi to tako nekako
prepoznala sam barem taj neki moment gdje su mladi ono baš počeli nam se sve više i više javljati za volontiranje, gdje onako pitaju htjela bi negdje volontirati, šta mogu, koje su mi opcije. Tako da evo, čak i u pandemiji smo dobili novih volontera. I to stvarno ono, volontera koji stvarno ono su aktivni i žele stvarno doprinijeti nešto, imaju jako puno ideja svojih i mi ih pokušavamo nekako ono što više gurati i pokušati nekako ono dati sve moguće resurse da oni to ono stvarno i ispune i naprave. Projekt solidarnosti. Aha, bravo. Onda. Čak i u pandemiji, jako puno smo u pandemiji napravili. Znači, nije vas korona zaustavila? Pa mislim, ono, bilo je tih više online sastanaka nego fizičkih, ali nije nas zaustavila svakako. Kreirali smo zajedno s mladima jedan projekt solidarnosti, to jest projekt solidarnosti je program kojeg financira Europske snage solidarnosti Europske unije. I zove se projekt za održivu budućnost. To su u biti sve mladi. Ideja je od mladih i zajedno s nama oni su napisali projekt, prijavili projekt i provode ga. Dakle, od same faze pripreme do cijele onog procesa implementacije svih aktivnosti, da evo sad čak ovaj mjesec završavamo. Naglasak je na ekologiju i u biti ono, ne znam kako mladi osobe su stvarno, evo, naši volonteri su jako ono osviješteni i žele dalje širiti tu neku osviještenost o onečišćenju mora i plastike i utjecaju na plastike na okoliš. Tako da ono, imali smo tu razne aktivnosti od volonterske akcije, radionice Reuse Recycle, imat ćemo sada isto i radionice izrade platnenih vrećica i imat ćemo izradu prirodne kozmetike. I još nam predstoji još jedna volonterska akcija i 23.10. isto mogu najaviti da će biti izložba Muzeja odbačenih predmeta u Srpskom kulturnom centru i to će isto biti jedna zanimljiva manifestacija. I cijeli dan će se održavati i evo, klub je stvarno ono, mogu baš ono, nekako smo jako ponosni na njega jer su jako angažirani mladi ljudi, žele baš ono, ne znam, da se to nekako i širi ta zajednica, što više još ostalih mladih ljudi uključivati i mislim da ono, nekako ono, naša je već bebica narasla. ono što stvarno moram pohvaliti mislim i nas koji koordiniramo rad tog kluba i kolegica Aleksandra koja večeras nije ovdje, ali i Katarina i zapravo cijeli tim koji koordinira rad kluba. Zapravo evo, ti mladi u klubu su zapravo sad sve aktivni ne samo u našim udrugama, nego općenito u zajednici, tako da imamo dvoje volontera, evo Noel i Patrik, koji su bili u Estoniji prije mjesec i pol dana. Na jednoj razmjeni, dakle Erasmus Plus. I sad, evo, danas smo dobili informaciju da nam je još jedna volonterka primljena na isto Erasmus Plus razmjenu u Beograd. Tako da imaju mogućnosti za putovanje. I osim toga, evo sad za vikend su isto tim Aleksandra i još pet volontere i volonterki su bili u Karlovcu na jednom projektu, isto od petka do ponedjeljka. Tako da, stvarno, evo, to je ono što je nekako na neki način njima neko priznanje, su ta neka putovanja koja, na kojima puno nauče, puno prošire svoja poznanstva, svoju mrežu. Ali i zapravo, evo, mislim, zabavno je ono. I to je ono što zapravo mi želimo da mladi vide i spoznaju da je volontiranje može biti i treba biti zapravo i zabavno. Tako da evo, upravo kroz ta putovanja nekako to uspiju i ostvariti. Govorimo jako puno o zapravo uključenosti mladih, pa me zanima i što mislite kada govorimo evo, o gradu Puli ili općenito o Istri, koliko su zapravo mladi uključeni u sve te teme? Naravno, evo tu ste izdvojili jednu grupicu ljudi koja zapravo radi možda iz ove druge nekako više, ali koliko se zapravo mladi danas uključuju, koliko ih to zanima? Jeste li primijetili evo u radu, rekli ste 10 godina, 20 godina, mijenja li se to ili zapravo ostaje nekako isto? Dobro, ne radim 20 godina. Dobro, naravno. Mislim da ono, trendovi se mijenjaju, tako da ja bih možda čak rekao da možda prije 10 godina nije bio toliko možda veliki trend volontirati, pa je možda bilo čak i teže doći do mladih. Danas opet već malo drugačije generacije, imaju jako puno informacija na internetu, tako da
jako im je to već ono, lakše i dostupnije, pa onda možda više se žele uključivati, možda to nekako volontiranje, možda nekakve ono, oformljavanje neformalnih inicijativa, gdje bi onda oni možda sami sa svojim skupinom, sa svojim društvom kreirali nekakve aktivnosti za druge mlade ili druge populacije, nije bitno. Tako da, mi ne znam, možda ti možeš više nadovezati ono kroz tvoj rad, ali... Ono što zapravo je činjenica, koliko god mi se trudili, provodili projekte, informirali mlade i ostale građane i putem ovakvih medijskih istupa i online na društvenim mrežama i na projektima uživo, činjenica je, bar ono što i mi zapravo iz iskustva, evo konkretno iz kluba, saznajemo i vidimo, je da zapravo ono, prijenos informacija između poznanika i prijatelja je ono što zapravo najviše potakne ljude da se uključe. Dakle, uglavnom, ako sam vidiš neku informaciju na društvenoj mreži, mislim, ako si motiviran, prijavit ćeš se, ali uglavnom ono što mi primjećujemo iz iskustva je zapravo da nam dolaze osobe koje neko onako povuku za rukav ili motivirao, a gledaj, moj friend tamo je nešto aktiva, nešto ovo, ono, panel, nešto, ne znam, volontira, putuje, ne znam. Tako da, to je najčešći način na koji eto, se mladi zapravo uključuju, način na koji je zapravo ona ta usmjena preporuka i osobno iskustvo nekoga zapravo nekako najviše znači mladoj osobi, ali bilo kom zapravo građanima. Ali mislim, nadovezala bi se, mislim da mladi dosta više sad i prepoznaju značaj volonterstva i u biti jako puno u 2020. godini, što sam primijetila, mladi se javljaju da volontiraju jer se žele pronaći. Jer žele pronaći neki svoj put, neki... Što bi radili, čime se bavili. Čime bi se bavili. Većina njih završi fakultet, ne znaju u kojem smjeru da idu. Ili ne znam, trenutno ne žele možda još, ne znam, nastaviti dalje školovanje, fakultet ili ne znam, napraviti se neku pauzu. Pa žele taj neki ono godinu dana prostora da se pronađu i onda čak prepoznaju sve više. Naravno, nije to ono famous bi se reklo, ali sve više i više se prepoznaje ta značaj volonterstva, važnost da ono te nekako vodi kroz taj neki proces možda pronalaženja, otkrivanje sebe, nekih možda svojih novih talenata ili drugih vještina. Tako da mislim da se na tome, ono, našim isto angažmanom, naravno trudom, ono, promoviranjem volonterstva, mislim da se pomalo ono razbija ta neka, ne znam kako bi nazvala, to jest dolazimo do svijesti ljudi, ja bih rekla, ovaj, u tom nekom značaju volontiranja i kod mladih, ali i kod starije populacije, naravno, ono, ne znam. Je da imamo dosta stvarno koje nam se javljaju i eto i profesori, nastavnici koji se uključuju u volontiranje, koje na taj način, evo recimo Volonterski centar Istav provodi program pomoći učenju za učenike osnovne škole. I stvarno imamo dosta nastavnica i nastavnika i asistenata u nastavi koji su se prijavili, koji će volontirati, dakle, dva puta tjedno pružati pomoć u učenju. Tako da, ono što je zapravo ovo što je Katarina nabrojala je neka najvažnija motivacija, ona unutarnja. A ono što nikako ne trebamo zaboraviti, a to si Katja pitala i na početku, je ono koliko je to zapravo prepoznato za zapošljavanje. Da zapravo po zakonu o volonterstvu volonter koji je volontirao na nekim jednokratnim ili kratkotrajnim aktivnostima može zatražiti potvrdu o volontiranju, a za dugotrajni angažman, dakle to je angažman koji je dulje od 3 mjeseca, barem 2 puta mjesečno, je organizator obavezan izdati potvrdu. I s tim potvrdama zapravo, naravno potvrde su kao neki pisani dokaz, da, ali ono što zapravo ti imaš, recimo kad ideš na razgovor za posao, je neko zaleđe, neko iskustvo volontersko, koje može biti recimo u tvojoj struci, ali čak i da nije, razvijao si komunikacijske vještine, socijalne vještine, proširio si socijalnu mrežu. Tako da evo, te stvari se mogu priložiti životopisu, kako da ne. I još jedna od stvari koja je zanimljiva studentima je da zapravo sve više jedinice lokalne samouprave i županije prepoznaju volontiranje i boduju ga daju dodatne bodove za volonterski angažman pri stipendiranju. I evo, Volonterski centar Istra zapravo upravo provodi jedno istraživanje među organizacijama i jedinicama lokalne samouprave i o sustavu nagrađivanja volontera. Jedan dio istraživanja nam se odnosi i na vrednovanje volontiranja za stipendiranje, tako da evo, uskoro ćemo imati neku analizu, neke zaključke kako dišemo na području Istarske županije vezano uz nagrađivanje i vrednovanje rada volontera.
Budući da ste tako aktivni i toliko zapravo imate toga reći o volontiranju, morat ću vas popratiti još koji put ili vas podsjetiti negdje u akciji pa da vidimo kako to mladi volontiraju, kako sve mogu doprinijeti zajednici, pa se možda i neki malo stariji ili drugi uključe. Nažalost, vrijeme nam je već isteklo. Tako da ću vam se zahvaliti na svemu što radite, na svemu što potičete mlade da se oni aktiviraju u zajednici i svakako se vidimo negdje ili na terenu ili opet u studiju. Hvala puno vama. Da, hvala puno. Dragi gledatelji, evo ja ću podsjetiti vas onda da popratite, barem kako nismo sve stigli reći, društvene stranice, da popratite na koji način se možete priključiti, pomoći ili možda vaše dijete ukoliko gleda neki roditelj. Proguglajte malo Volonterski centar Istre i udrugu Zoom te pomozite zajednici jer vidjet ćete koliko to znači vama. Stigli smo do kraja zapadne strane, ali ostanite s nama jer u 21.40 slijedi nam snimka četvrte tematske sjednice Županijske skupštine na kojoj je jedna od važnijih tema bila i rad Centra za gospodarenje otpadom Kaštijun. Hvala i ugodan ostatak večeri iz program TV Nove.